Sportske igre mladih su najveća manifestacija za decu i omladinu na ovim prostorima, čiji je osnovni cilj promocija zdravog načina života i prijateljstva. Petrovac sa Mlave je utorak 8. maja bio grad sporta. Ideja igara rasla je iz godine u godinu. Igre mladih su postale prepoznatljivi brend koji se danas razvija u zemljama regiona. Igre mladih su postale najveća manifestacija amaterskog sporta u Evropi, priznata je od Međunarodnog olimpijskog komiteta. Cilj sportskih igara mladih je okupljanje što većeg broja dece i mladih, kako bi oni na kojima svet ostaje, druženjem kroz sport i zabavu, zajedno sa mladima iz regiona, razvijali svoje društvene vrednosti, čime bi izbjegli breme današnjice koje u velikoj meri ima negativni trend droge, nasilja i svih vrsta intolerancije. Opštinske sportske igre mladih započele su defileom učesnika od osnovne škole Bata Bulić do gradskog trga u Petrovcu na Mlavi. Zvanično otvaranje igara započeto je na trgu obraćanjem predsjednice Sima Ivane Jovanović i predsjednika opštine Petrovca Mlavi Duška Nedinića, kome je uručena zlatna medalja od strane predstavnice Sima Ivane Jovanović. Zatim su paljenjem olimpijskog plamena zvanično započete sportske igre mladih. Više mi je zadovoljstvo što danas imam priliku da porazgovaram sa predsjednicom Sima, to je sportskih igara mladi, gospođom Ivanom Jovanović. Recite nam vaše utiske o današnjem otvaranju sportskih igara ovdje u Petrovcu na Mlavi. Ja sam vrlo ponosna što smo mi danas u Petrovcu na Mlavi, imajući u vidu da ove godine prvi put sarađujemo. Naš karavan radosti i prijateljstva krstari Srbijom tradicionalno već petu godinu za redom, s obzirom da ove godine proslavljamo naš mali jubilej ili ti peti rođendan, a ovo je prva godina kada sarađujemo sa opštinom Petrovac na Mlavi. Znate kako, nas povezuje energija, radost, sreća, osmeh i prijateljstvo. Mi smo to prepoznali u čelnim ljudima koji se nalaze trenutno na određenim pozicijama, pre svega mislim na predsjednika opštine Petrovac na Mlavi, koji sa svojim timom zaista ima tu jednu energiju koja život znači. Mi volimo energiju, ovo se sve radi zbog dece, ali znate kako se kaže, kada ima volje, sve se može uraditi. Upravo smo zajedničkim snagama uz tehničku podršku Sportskog saveza opštine Petrovac na Mlavi i naravno predstavnika lokalne samouprave uspjeli danas da napravimo za mališane jedan prelepi ambijent, da im omogućimo da se druže, takmiče, raduju. I volim uvijek da kažem da ukoliko imam bar jedno srećno dete u novom mestu gdje se nalazim, to je velika pobjeda za mene lično, ali i za sportske igre mladih. Ja danas imam preko 2000 srećne dece u Petrovcu na Mlavi i vrlo sam srećna i ponosna. Po osmesima na licima svih nas ovdje prisutnih, znači da je ovo jedan veoma bitan, značajan i lep dan za opštinu Petrovac na Mlavi. Dobili ste i medalju, da čujemo vaše utiske danas, predsjedniče. Ne znam kojim su se razlozima rukovodili kada su odlučili da meni dodele ovu medalju, ali svakako jedno veliko hvala. Ja sam danas presrećan. Zahvaljujem se gospođi Ivani, zahvaljujem se svima koji su na bilo koji način doprineli da Petrovac i naša opština danas slave. Kada pogledate koliko dece je danas bilo srećno, dečiju graju, smeh, zadovoljstvo, to podsjeća na ljubav i mi moramo da budemo srećni. Ta deca su kroz ove igre i kroz sva druga takmičenja treba da nauče da se pored
toga što treba da se takmiče u sportu, da se takmiče i u životu, da se približavaju životu odraslih ljudi, da usvajaju pozitivne principe, pozitivne stvari. Sport sam po sebi donosi samo pozitivu, pozitivnu energiju, donosi zadovoljstvo i sklanja sa ulice, sklanja od droge, sklanja od alkohola, sklanja od nekih stvari koje nisu dobre za život dece. Naravno da to pomaže i roditeljima, jer svi roditelji danas žele da im deca ne budu u nekim društvenim porocima, već da se pozitivno razvijaju, pozitivno razmišljaju i da pozitivno žive. Ovakva manifestacija sportske igre mladih upućuje na zaključak da će svima i roditeljima i deci pomoći da našu decu vaspitavamo u pravom smislu, u sportskom duhu i u lepom ponašanju. Mi i Važimo koja je jedna sportska opština. Tako je, mi Važimo, ali koliko god i šta god da se desi u opštini Petrovac na Mlavi, kada su u pitanju dobre i prave stvari, uvek je malo. Uvek nam je potrebno više, uvek nam je potrebno mnogo više da naša deca žive bolje, da usvajaju, da budu bolji od nas. Ja bih volio da ova deca budu bolji od nas i siguran sam da će biti, jer ima predispozicija i da jednog dana i bolje vode opštinu i da bude više igara i da bude boljeg života u opštini Petrovac na Mlavi. Siguran sam da će to tako biti. I kad se vratimo malo unazad, već dugo smo najavljivali ovaj današnji dan, a upravo čini mi se da je nekako najviše za to bio zadužen generalni sekretar Sportskog saveza opštine Petrovac na Mlavi, Dejan Milošević. Dejane, da čujemo vaše utiske. Dobro, ceo Sportski savez je bio uključen u priču, tako da smo svi ovo muški odradili. Kao što si ti rekla, najavili smo ovo prejedno, u februaru mesecu smo najavili ovaj projekat i evo počeli smo da ga i realizujemo. Lep jedan događaj koji se dogodio danas sa mnogo dece, sa mnogo lepih stvari, sa mnogo lepih i priča i drago mi je zbog toga. Sportske igre mladih, evo, prvi put smo uzeli učešće u organizaciji tog takmičenja. Imali smo tu čast da budemo među 20 gradova u Srbiji. 9 sporta se igra danas ovde. Po prvi put se igra i tenis, i šah, i stoni tenis. Pobednici idu na Adu, 3 dana se takmiče i pobednici sada idu za Split. Da li smo mi jedan od manjih gradova koji učestvuju? Ja mislim da smo najmanji. Mislim da Čajetina kao opština je manja od nas, ali je Zlatibor u pitanju, tako da oni su ogromni. Čast je velika da budemo deo ove priče, a se zahvaljujem i predsjedniku opštine, i zameniku predsjednika, i predsjedniku skupštine, i celoj ekipi koja nam je pomogla da organizujemo ovo koje nije bilo lako. Zahvalio bi se i profesorima fizičke kulture, i rektorima, i vrtiću, normalno ne zaboravimo vrtić. I tako, što da kažem, presrećan sam zbog ovog dana i idemo dalje u nove pobjede. U takmičarskom delu učestvovali su učenici svih osnovnih škola sa teritorije opštine Petrovac na Mlavi. Takmičenje se odvijalo na nekoliko sportskih terena u gradu. Na stadionu fudbalskog kluba Sloga učestvovali su najmlađi. Prešolske grupe dečijeg vrtića Galeb takmičile su se u igri između dve vatre. A niži razredi osnovne škola imali su atletsku disciplinu, trku na 60 metara. Ovde na Sloginom stadionu u Petrovcu na Mlavi takmiče se najmlađi, dakle preškolske grupice. Šta ste vi to zamislili za danas? U čemu se deca takmiče? Pa danas mi se takmičimo u disciplini između dve vatre, takmiče se preškolske grupe kao što ste rekli. Znači učešće je uzelo, ja mislim, 8 ekipa. Tako da, kao što vidite, dobro se zabavljamo i družimo. Šta dobija najbolja ekipa? Pa najbolja ekipa, mi smo u nekom revijalnom delu, znači nećemo moći da idemo na dalje neko takmičenje, nažalost, ali već za par godina nadamo se da ćemo i mi biti na ovom regionalnom takmičenju na Adi Ciganlija, Bože zdravlje i u Splitu. Kako se zove ova igra u kojoj ste vi sad učestvovali? Dve vatre. Jel vam se dopada ta igra? Da. A iz koje ste vi grupice? Iz Sunca Kreta i Delfina. Bravo. Jel volite vi da idete u vrtić? Da. Jel volite da se bavite sportom? Da. Kako se osjećate danas?
Dobro. I lepo. Da. Na terenima srednje škole Mladost odvijela su se takmičenja u košarci, malom fudbalu i odbojci. Ovo je prvi krug tih igara, one se sastoje iz više krugova. Krajnji naš cilj jeste odlazak na državno prvenstvo na ADU Beograd, na koju idu samo najbolje ekipe. Trenutno u našem gradu imamo 9 sportova u kojima se takmiče učenici 2003. godište i mlađi. To su fudbal, košarka, odbojka, rukomet, između dve vatre, atletika, tenis. Trenutno smo na terenima srednje škole Mladost gde se odvija takmičenje u fudbalu, basketu i u sali srednje škole se održava odbojka. Ja sam koordinator za košarku, tu imamo 17 ekipa u muškoj konkurenciji i 8 ekipa u ženskoj konkurenciji. Igra se odmah nokaut sistem i najbolja ekipa u obe kategorije plasirat će se na dalje takmičenje. Ovde smo na novom terenu gimnazije. Igra se trenutno fudbal, mali fudbal, tako je. Uzrast je od 5. do 8. razreda, osnovna škola. Tražimo jednu najbolju ekipu iz naše opštine koja će nas dalje predstavljati na takmičenju koje će se organizovati na Adi i ekipa koja bude imala najviše uspeha i sportske sreće otići će dalje. A inače učestvuju sve osnovne škole sa teritorije opštine Petrovac? Tako je, sve osnovne škole. Imamo 12 ekipa i 106 dece na fudbalskim takmičenjima ovde na našem terenu. Hala sportova bila je rezervisana za takmičenje u rukometu u muškoj i ženskoj konkurenciji. U osnovnoj školi Bata Bulić održano je takmičenje u šahu u 4 kategorije. Devojčice pioniri, dečaci pioniri, devojčice kadeti i dečaci kadeti. U prostorijama stare osnovne škole održano je takmičenje u stonom tenisu. Pobednici takmičenja iz gradova iz cele Srbije stiču pravo da predstavljaju svoj grad na državnom prvenstvu u Beogradu u julu ove godine, gde će pobednici ostvariti pravo da krajem avgusta u Splitu predstavljaju svoju zemlju na velikom međunarodnom finalu.